Gaziantep je opet, sa druge strane, lijepa priča. Da, da, da. da čini da, da. mi se da se tu i Golgecetski proradio, iako će negdje pred kraj sezone Kođeman, čini mi se, prestičite. Da, da, se. da. Šta se da. Pa bilo je svega, znači ja sam igrao, dvije, tri godine sam uvijek se borio za, četiri godine sam se borio za, na list strelaca, ali se tamo uvijek dešavali te malo čudne stvari. Ja ipak nisam imao tu, jer sam igrao, naprijed kad sam igrao u Gaziantepu, uh, nisam, nismo baš bivi ili takva ekipa gdje smo mogli da, da, da igramo, da se meni štimaju golovi ili da, da, da ne znam ja, da čitava ekipa radi za mene. Ja sam te godine dao 26 golova, međutim, Ajkut je u zadnjem kolu, ajkut, ne znam ja na koji način, postigo 3-4 gole daj. Tako je šota u, u, kad sam, u godini kad sam igrao za Fenerbahče, kad sam dao 24 gola, I u zadnjem kolu mi igramo šampionsku utakmicu, ja dam dva gola, 22 sam imao dan dva, dva gola i kontam 100% sam prvi. I onda mi ovi javi da su oni pobjedili 5-0 i da je on dao pet golova. <laughs>